početku, draga braćo i cijene sestre, nakon zahvala je Allah Žešanu, nakon salavata na poslanika da ih sam tako to učinili smo. Želim i vama da se zahvalim srdačno na čelu s vašim i našim vrijednim imamom Enesom Efendijom, koji eto ispala me neka obaveza planirano prije jer se nas javili se da nažalost neće biti sa nama. Ali eto, zahvalim se svima na čelu sa njim i sa odborom na pozivu da se eto družimo i par trenutaka uz Allah Žešanu pomoć i dozvolu, a poslanik prije sam reče, onaj koji nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, pa je to da se Allah Žešanu nagradi sve vas skup. Ja ću govoriti da se držim onako kako i mi sudjeli samo da su koncipirana ova predavanja, prilike da ne bude duže od 15 minuta. Allah Žešanu kaže jednom kuranskom ajetu Bismillahirrahmanirrahim من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Onaj ko bude radio dobra djela, ko bude činio sevaba, pa bilo da je muškarac ili žena, a vjernik je, da će da mu kaže Allah Žešanu da proživi lijep život, a na sudnjem danu, odnosno na onome svijetu, nagradit ćemo ga boljom nagradom nego što i zaslužuje. Allah uzvišen u Kur'anu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sunet odnosno u svom časnom hadisu, draga braćo i cijene sestre, su nam dali odgovore na pitanja ko smo i šta smo, od čega smo stvoreni, odakle dolazimo, šta je svrha našeg života i kuda idemo, Allah Žešanu reče u nas laktu džinne vadim si da li. A nisam stvorio ljude i džinne osim da mi pokorni budu, osim da mi se klanja. Na drugom mjestu uzvišeni kaže وَعْبُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ i sve dok si živ gospodaru svom se klanja. Ne samo kampanjski to da činimo, draga braćo i cijene sestre. Ne samo da klanjamo džumu namaz ili teraviju namaz u vrijeme mjeseca Ramazana ili samo za vrijeme Bajrama da budemo takozvani kampanjski muslimani. Već uvijek, svakodnevno i dok smo živi, hatta je sve dok nam smrt ne dođe. Imamo obaveze koje nas je Allah Žešanu obavezao prema njemu, uzvišenom, ono što je učinio farz i ono smo dužni da radimo, to je ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala. Dobavljamo namaz na prostim mjesec Ramazan, da dajemo zekijat, onaj ko mogućnosti dobavi hač, također sadaku i tako redom. Ali imamo i obaveze jedni prema drugima, draga braćo i cijene sestre, o tome ću progovoriti par riječi kroz jedan ili dva hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu, ima više hadisa na ovu temu, nama je ovo svima dobro poznato, ali mi uvijek imami, daje, profesori upozoravamo i podsjećamo jedni drugi, jer Allah što kaže odekir fejna dikratan kao i opominje, jer će opomena doista koristiti vjernicima. Zato se često ponavljaju mnoge stvari, vidite mi skoro na svakom predavanju na mobi govorimo o obavljanju namaza, postu mjeseca Ramazana, o dobročinstvu, sadaki, o mnogim tim temama koje se stalno ponavljaju. Uvijek smo tu da jedni druge posjećamo, jedni sami zaboravljaju sami. Onaj koji je gafir, koji je nenaran, pa smo tu da jedni druge podsjetimo da provodimo dužišu imana da se mudarci po bilu pomostu. Pa kaže poslanik ali sam da kažem jednom hadisa šerifu govoreći o obavezama vjernika spram vjernika, spram drugih vjernika, odnosno obavezama muslimana prema muslimanu. Hakul muslimi, ali muslimi situm. Kaže obaveza vjernika, odnosno muslimana prema muslimanu ima 6. Kaže pa više hadisa o temu da ovaj ću izvoditi. Ida laqitahu fasallim alayhi. Kaže, kada ga sretneš,
da ga poselamaš. Mi često puta raspravljamo o mnogim stvarima o kojima raspravlja ulema i najjači, najbolji, da kažem, islamski učenjaci, ne znamo neke osnovne stvari. Ne znamo kako se uzimamo, kako busu, kada je bolezno kupanje, kada nije i tako redno. Ne znamo da razumemo selam, ispravno. Kaže, kada ga sretneš da ga poselamaš. Selamu alaikum. Ili Esselamu alaikum. Naravno, kaže poslanik alaihi salam, uz ove dodatke, wa rahmatullahi, wa barakatuhu, još i bolje, i selam. Jedne prilike je rekao ashab, Esselamu alaikum, kaže poslanik alaihi salam, on ima 10 selama za ovo što je rekao. Za ovaj naš pozdrav koji je vječan i bit će išao od tada u džennetu, nije samo na dunjavu. Drugi je došao pa rekao Assalamu alaikum wa rahmatullah, kaže on ima 20. Treći je rekao Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Pa je poslanik alaihi salam rekao on ima 30 selama. Allah Žešanu, kaže poslanik alaihi salam, nagrađuje za dobro djelo pravi braću kao što znamo od 10 do 700 puta. A za mnoge stvari ne znamo konačnu nagradu, kao što je recimo, evo pred nama je Ramazan i šerik, kao što je recimo da Ramazanski post. Allah Žešanu kaže u hadisi Kursiju, koji nam je prednio poslanik alaihi salam, as-sawmu li wa ana ajzi, kaže, post je moj, za njega ću ja posebno nagraditi. Mi znamo puno hadisa na tu temu, kaže, poslanik alaihi salam, u hadisu koji bilježi Imam Buhari, samo za jedan kabul dan posta, za jedan dan kabul posta, kaže, poslanik alaihi salam, Allah Žešanu će udaviti insana za 10 godina u džahennemu svijetu. Ali ukratko, ako bismo sumirali sve hadise, za kabul post, drago braćo, cijene sestre, nema druge nagrade osim džennet. A opet tada što kaže da slavnu linu, kaže, post je moj i ja ću za njega posebno gledati. Kolika će biti konačna nagrada, znamo i džennet ima svoje deleže, stepene, ima svoje dijelove, ima edenske vrtove, ima Firdeus, koji će biti poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ostalim poslanicima i vjerovjesnicima, najljepši dio. I kad molimo za džennet, kaže poslanik da se molite za Firdeus, najljepši dio. Znamo da kaže mi inšallah da ne molimo Allah da uđemo Allahom da uđemo u džennet, a neće biti svi na istim stepenima, oni su biti bolji vjernici sa više selama, će imati bolje nagrade. Ali eto molimo Allah, subhanahu wa ta'ala, da sam čuva džehennem i dženevske oprave sude u džennet i dženevske ljepote. Da nas kažem sam čuva džennem i dženevske ljepote. A vidite, kada poslanik alejhi selam, selam je naš vječni pozdrav, nije samo na dunjalu koji će biti u džennetu. I on znači mir, neka je na vas mir i spas. On je ujedno i dobro, braćo i sestre. Mi često puta koristimo razne druge, da kažem, pozdrave koji nemaju baš nikakve veze sa islamom, a koji su često puta i krivi. I znači poklanjati jednim prema drugima ili kako su koristili određeni parate koji su isto da vas ne zamaram, kao što je pozdrav čao, slični pozdrav ljudi. A mi imamo naš selam u jednoj doba, kažemo, odgovorstven. Naravno, na čitav počeo mogli smo samo selam pričati par dana. Jer pazite, ko je ovdje dužan, na primjer, da nazove srce? Onaj koji poloda, onaj koji sjedi, onaj koji je na jadnici, onaj koji poloda bježe. Pa koja, ako su manja i veća grupa, kome, pa djeca, odrasti, imamo sve to riješeno u sunnetu, islamskom kontrolu, sve mi to dobro znamo. Ali ukratko, kaže poslanik alejhi selam, to jesu pravila. Ali onaj ko prvi nazove selam, on je bolji. I pazite, jedan od preznaka sudnjega dana kaže poslanik alejhi selam, mislim da će nazivati selam samo ljudima koje poznaju. A mi smo došli u situaciju da čak i one koje znamo, mi izbjegamo i nazivamo selam. Zanimljivo. Kaže se da nas kalbi ili tamo nam izmeje. Kad ne bi imali šta da rade, kaže da bi zašli na ulicu, na pijetu, susretali bi
muslimane vjernike nazivati ih selam, da se što više oselate, da se zbliži. Jedno od imena dženneta, kaže poslanik alejhi selam, jeste davu selam, kuća spasa. Jedno od imena Allah subhanahu wa ta'ala jeste es-selam, koji je izvor spasa, on je spas, Allah subhanahu wa ta'ala. Jedna od kapija džennetskih zove se babu selam ili kapija, odnosno vrata spasa. Pa naziva jednim drugima selam, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to je jedna od obaveza, prvo obavezu drugim poslanik alejhi selam, i da lakikemu fe selam alejkum. Kada se usretneš, brata muslimana, zovem se, ne mogu izbjegavati. Ili šta radiš? Merhaba. Ima merhaba, može naći selama kao u smislu dobrodošli. Bož Gildić, koji kaže, welcome, Gilkane, kako je poživi u ovom dojavnom kod naših kladovima. Ali može naći selama, dobrodošli, Bož Gildić, merhaba, Gildić, tako da. Ali, osnova je selam, nazivanje selam. Kaže poslanik alejhi selam, nećete ući u džennet sve dok se ne budete međusobno voljeni. A kaže, odnosno prije toga, nećete ući u džennet dok ne budete biti pravi vjernici. A nećete biti pravi vjernici sve dok se ne budete međusobno voljeni. Koliko se godimo trenutno sad razmišljamo o tome. A kaže, nećete se međusobno voljeti sve dok jedni drugima ne budete selam nazivati. Da mislite, braćo, sestre. Zato nazivajte, kaže, selam nazivati. Vasiru Lahiran, dalje kaže, da obaveza, kaže, da se podržavajte rodninske veze, o tome ne pričam, koliko su naučeni nalagati svima. Kaže, Tafijatu Rahim, jedan od najvećih grijeha jeste kidanje rodninskih veza. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko kida rodbinske veze neće ući u džennet, tačno. Onaj ko sije, ko širi mržnju među ljudima, neće ući u džennet. Znači, Allah dželešanu, vidite kad budemo govorili o stvarima, braćo i sestre, koliko je to želio Allah dželešanu da nam približi, pa nam profesori hadisi ukazuju na ove stvari, domaćeći, evo recimo lingvistički, jezički pristojbe. Kaže Allah, milost je rahmat. Od toga je izvedenice, toga imamo i Ar-Rahman i Ar-Rahim, tako lepo. Sve je milostivi, odnosno najmilostiviji, najsnamilostiviji. Allah, milost je koren. Erham su materice, a Rahim su rodninske veze. Koliko je to žalno želio da nam približi, jer su svi ljudi iz materica naših majki smo mi izašli. Allah nam se stvorio u njima. Jel? Pa Allahova milost, pa opet rodninska veza, koliko je to htjela približi, koliko je to važno. I nije održavanje rodninskih veza da idemo onome ko nam je došlo, nego asli, onome ko neće da mi dođe, nije idemo onome. Kaže poslanik alejhi selam, to čini, odnosno to mu vatru ili užaljeno kamenje nosimo u njegovu kuću. A onaj ko kida rodninske veze, to je, kaže poslanik, sam veliki griješnik i neće ući u džennet. Mogli bi samo o tome da pričamo veoma dugo i našem dugu. Drago me odlače. U vrijeme Ahmed bin Hanbala, rahimahullah ta'ala, je mnogo poznati imama. Kaže, koliko se nas nekjelo što su bili muslimani podijeljeni, pa su mnogi počeli da se svađaju, da se mroze. Pa kaže u vrijeme da nikada nije Ahmed bin Hanbala, rahimahullah ta'ala, klanjao dobrovoljni namaz, a da nije uputio dobu Allah subhanahu wa ta'ala za muslimane, za jedinstvo muslimane. Allahumma in kana min hadhihi al-ummati ala ghayri al-haqq, kaže Allah moj iz mog ummeta nije na istini. Ko je ukriv, ko je pogriješio, nije rekao ala dalalata, ko je uzavljeno. Kaže Allah je kulma ennahu al-haqq, a misli da je na istini. Feruduhu ila al-haqq, ti je uputio. Vrati ga na istini, en je kuna min ahli al-haqq, da bude istinski sljedbenik. Din islam, mi se mnogi usamo postavili muslimani, citiramo ajete, hadise u praksi. Slaba fajda. A vidite,
Allah Đelešanu daje blagodat i iskušava, pa nam navodi u Lema za primjer da i najbolji ljudi koji su bili mnogo bolji od nas na zemaljskoj kugli su bili recimo iskušani neko roditeljima, neko evladom, neko braćom i sestrama, neko rodbinom. Nisu iskušani. Kao što je Ibrahim a.s. recimo upućivao domu Allah subhanahu wa ta'ala za oca Azara, pa ga molio, babo, nemoj se krati na škipu svog oca Azara, pa kako to Allah šumu i to najnežnije riječi koristi, babice moj, mene je strah da te ne stigne kazna najmilostivijih od Allah subhanahu wa ta'ala. To je grubo kamenje koje ti ne može ni pomoći ni odpoći, ni štetu donijeti, ni koristi. I tako redno. Pa Jusuf a.s. imao sa svojom braćom djela. Pa Jakub a.s. sa svojim sinovima. Pa Nuh i Hud a.s. sa svojim hanumama. Direktno objevo da Allah subhanahu wa ta'ala primaju njihove hanume neđe. Pa dijete Nuh a.s. sin. Pa Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, koliko njegove rodbine, Amidža, Parela, nisu htjeli da pobjedu. I kažu da to je dovoljno za tijela rešeno da bereket i da shvatiš da je nije nekada Allah subhanahu wa ta'ala, ne od tvojih riječi što imaš ti to nešto, jel, snagu da neko drugu tiže, Allah subhanahu wa ta'ala je uči. Pa vidiš mnogi ljudi da slušaju, neće li neko žiti da slušaju. A drugi žele da slušaju, vole da slušaju, hoće da slušaju. A mi moramo da pozivamo dobro doće od tvoje, to je naša misija. Dalje kaže da sam kada sam وَأَطْعِمْ طَعَامْ, kaže nahranite gladne. Vidite koliko iskušenja braća, sestre, u zadnje kad vidimo raznim siveti, gladni, krize i zemlje trese. Preko noći čovjek izgubi sve, ne kuće, automobile, dućane, žive i stane, članove porodica, pa vidimo jedno ostalo samo jedno dijete, beba preživjela roditelji, braća, sestre, sve do pogleda. Neki ostalo samo muž, neki samo žena, nigde nada. Ko nama garantuje da su nalazak se na to nisko jeste, mi molimo Allah da nam sačuva. Allah što mu govori o tome u svoj Allah. Jesu li ljudi sigurni? Pa govori u kaznama rani, dok su na spavanju, vidi Allah što mu je slavio određena mjesta, sela i gradove. I tako redno. A mi malo Bogu primamo. Koliko se mi sjetimo nekog gladno da je čekamo hajrati, ove humanitarne organizacije, našu braću da kažem, da pomognemo, da pitamo treba ostati. Oni koji su nam ukoču najbliži. Nek bude se ovako zadomišljeno, kada da sam gledam. Nije pravi vjernik onaj koji znači sitna snada i njegov kruži je gladno. A naše stare su gledali gdje onaj adat. Čuvali su se, smatrali su prijedno. Ako se kuhna neko jelo lijepo u njegovoj kući, pa da uznemiravaju svog komšiju, bili su toga jela da ne ponesu jedan tajnik da proba za svoje djece. A koliko su danas naše srca tvrda na tom pitanju bratizaca? Koliko nas je baš prigledilo? Znači i to možda bude za razmišljanje. A i to Allah ne žele da je iskušenje, vidimo ljudi koji su bili milioneri preko noći, ostanu siromašni. Vidimo mnogi koji su jedno kraja spremni za sada da je Allah da pa zarade, pa imaju firme, pa. S druge strane vidimo firme propane. Znači to je relativna stvar, ali ono što je tako, što je istina, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu nam da rabete filavi ila ala Allahi rizquha. Ne postoji ništa živo na zemaljskoj kugli, a da ga Allah subhanahu wa ta'ala ne hrani. Vidite kako su ptice sigurne u životine u Allahu u obsluhu. Mi imamo često puta koliko kaca, ne znam, urabi, kanti, sila, mesa, ušija, ljepa, para, pa nas opet strah kako ćemo preživjeti. Oni jednu danas znaju neku trošku komad ljepa, koje je zrno, ne znam, kukuruza i pšenice i znaju da će ja vašanu sutra da hranu topio. Allah rešimo sve nas hranu. Kaže da sam da sam. Neće čovjek umrijet dok ne pojede posljednu, da kažemo, trohu hljeba i ne popije zadnju kap vode koju je Allah što propisao. Mi kažemo često puta nije bilo više rijeke, nije bilo više nafake, rijeke će biti uzumije da nije nafake bilo za njega. Mi imamo svi od nas tačno propisano nafake. I kad to pojedemo, to je toliko godina i kraj. A strano pripremati za to.
Dalje, kaže poslanik alejhi selam: وَإِذَا اسْتَنصَحَكَ فَانصَحْ لَهُ. Kaže, vidite, kad se govori o obavezama, kaže, kad čovjek, vjernik, musliman, traži savjet, dajte mu savjet, posavjetujte. Ali je sad uopšte pitanje koliko mi želimo savjet Božja. Naravno, to je islamski Bog čita kako dati nekome savjet. Šta kaže ulema, ako nekome to govorilo javno, to je brukanje, nije savjetovanje. Ranije su ljudi kod nas išli u ne znam drugo selo da pitaju za savjet nekog starog lebe, mudraca, imama, hađiju. Čovjeka se ispustio, za koga je svako ćemo reći pravi savjet za određeni problem da određenu stvar. Danas si malo divne, kaže šta ti znaš glavi, majko, problem redu, niko ne pita. I zato je nas haos. Pa i radana kefređinu, kaže poslanik alejhi selam. Kad te pozove brat musliman, odazovimo se. Naravno, neko halal sijelo u svadbu, ne znam, useljenje u kuću na neku svečanost, gdje nema harama, gdje nema alkohola, gdje nema drugih harama. Ali tu pitanje, kažu nekad koliko je onako ispravno da Allah subhanahu wa ta'ala, a koliko radi toga što se nadamo nekoj koristi od toga gazde, ili pak se možda bojimo nekog njegovog zla, pa smo možda imamo neku vezu, ili poslovnu, ili neku drugu, pa se bojimo da ćemo učiniti neko zlo, ili uskladiti negdje neki posao u biznisu. A jedan od neznaka sumnjega dana kaže poslanik. Znači, gradimo čekala se za razmišljanje. Onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjek وإذا عطس فحمد الله فشهد. Kada čovjek musliman vjernik kihne, obaveze namužno zahvali Allahu, kaže alhamdulillah, da mu kažemo jahmud Allah, Allah je smilo, a opet onda govori jehdikum Allahu i uslih dalje, Allah žele da nas uputi da popravi naše stanje, ili jehdina u jehdikum Allah, da Allah žele uputi nas. Vidite, ta blagodat stanje, ali i obaveza koju smo dužni da kažemo. Puno je blagodati koje smo počeli da govorimo, neki smo ih poredili, to Allah žele reći u Koranu i ta'udu i na suda. Ako biste pokušali prebrojati Allahove blagodati, ne biste odredno uspjeli. A vidite, jedan blagodati spominje vraću kina, vidite, neko bi rekao kina i možda. Ali kad slušamo naše lekare, neurofiziologije, druge, kolika je to blagodat za tijelo, za pluća, da se izbaci te štete, da samo na taj način, da čovjek kine, onda vidimo koja je to da Allah subhanahu wa ta'ala blagodat. A koliki je pritisak ja, kažu lekari, kažu učenjaci, da je nemoguće čovjeka kine na otvorenim očima. Jer kažu, kada bi to moglo ispaliti oči čovjeka, oba ovoga ispaliti. Subhanahu. Dok toga mi se imamo instinktivno pred, se dođe da kinemo u prvom očima. A naravno tu imamo to, imamo naravno da dođe da kinemo kako i šta je. Jeste blagodat od Allah subhanahu wa ta'ala, naravno odnošamo na tome i na svim blagodat, jer je u ustava povaćamo neka blagodat da ostane da se koristi u dalje njome, da se hvalimo Allah subhanahu wa ta'ala. Pa čak, posebno kada poslanik alejhi kada odemo za toalet, pa kad možemo dobavimo s oproštenjem nužno, zahvalimo Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alladhi adhaba anni ma yu'dhini wa min sayyi'ati. Kaže, hvala Allah subhanahu wa ta'ala, koji nam je omogućio da se ostrani od nas ono što nam šteti, a da ostane ono što nam koristi za naše tijelo i dostane u našem tijelu. Kažu ljudi da tome ne zahvalimo, pa kad vidimo insani s kateterima, pa kad vidimo insani sa oproštenjem, sa zatvorima, sa raznim stomačnim problemima, odanjima, zavarima, celima, svim ostalim nebojima, onda vidimo koja je to Allah. A mi ne znamo čak i na tome. Koliko smo ne znamo, a malo je, okaliku je nadalje šakur, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a malo je ovih robova, ovih koji su zahvalni, jer im sad način ne zahvalni. Kada se razboli, kaže da sad gdje sam prapisno, u jedan dan da fazurno,
kad se razvodi posjetiti. Obavezno je posjetiti brata muslimana. Bilo da je porodicu u pitanju rodine i prijatelji i poznanici, ali i tu opet poslanik sam se podučio kako to dobro. Da ne otežamo same na raznih bolesnika. Ima i težnije i lakše i bolesti. Ali da se ne državamo mogu već kratko, jer nekad dođe sami do onog stadijuma kad kaže porodica da sam vam nagradi što ste došli u slovo, on ne može primiti sa ovdje prosto. Jedne prilike prenosi se da imam Šafiju, da je bio bolestan puno i došla je njegova baba da obiti, ali se zadržao puno. I sad imam Šafija ne mogu ovako iz ljubavi, iz poštovanja, da je njemu bilo dobar baba, da mu kaže da ga ostavi, da čovjek ne može da znate ono kad dođe do stadijuma, da čovjek ne može da legne ni da sjete, već možda nađe položaj, da još tamo je neko tu, da još dodatni termicu planu. I ovaj ko se zadržao dugo, kaže na kraju, kaže ovo imame, kaže imam Šafiju, pravimo ovo da. Kaže tako ti je Allah, šta ti je nekaj ne palo u nebo, kaže tako mi je Allah izlazio. Što si mi zapravo ti kaže, ne kaže mi ovo položaj. Jer toliko sam bolestan, da nisam mogu ti kaže da sam mogli snatača, da mi je izljubavio. Znači, posjetiti, ali ne žalac. Zatim kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Osalu bi legnu nasu bi nam delimo džanete bi srana. Kaže ima još i drugi hadisa, vidite, kaže, klanjate noćni namaz od drugi, drugi spavaju i uči u džanetu mirni se srana. Noćni namaz, jedan ljudi. A koliko je ljudi koji ne klanjaju i pet farza namaza, sada do isto. A kao li noćni namaz? Kaže se za ljudi iz prve generacije, rahmetullahi alejhi, oni mnogi od njih su smatrali velikim grijehom ako prođe noć da nije klanjao noćni namaz. Za noćni namaz. A da ne govorimo ovih 5 dnevnih namaza, koliko je nas nam prođe. Ali nadam se ovome posljednje treba, ako je prespao na sabat, da treba se predavati nego nam žuliti i da ne prođe sljedeći put ili sljedeći namaz da ne prođe. Kaže učinu dženet mirni se rada. Kad je u namazu posebno razmišljam. Na kraju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad preseli od dana kad preseli brat musliman, kaže od pratitelja, klanjajte u dženazu i od pratitelja do mezara. Sve to nas čeka braća sestre. Neko prije, neko kasnije. Vidite kako je ljudima, gdje je kome suđeno, mora tačno dođe na to mjesto. Vidite onaj radu što pričaše za ovaj zemlje da sam u Turskoj. Kad je počelo zgrada da se ruši, onaj čovjek je istrčao da se spasi iz zgrade i istrčao je na ulicu, naletio je automobil i ubio ga tamo. Da je bio ubio čovjek. Nije bilo suđeno zgrade da pihne tamo na ulicu. Znači, nema vježanja. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, naravno, govori se mnogim ajtama, gdje smo o pripremi, što je treba pripremiti. Ejnema kakunu yudrikum al-mautu wa law kuntum fi burujin mushayyada. Ma gdje bili, gdje god bili, stići će vas smrt, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Pa makar se sakrili u najvećim bedenima, dvorcima, zamcima, od najjačeg i najtvrđeg materijala, iz limenog olova, željeza, betona, čega god je najtvrđi materijal, to za mene ne smrti, vraću se sve znači ništa. Veliko mnogo, kako mi kažemo zvraju, velik smrti prolazi u svetu, bez ikog problema, kroz vodu i vazduh i beton, željezo. Bilo bi, ali možemo nam da to mogućnost, ali se treba pripremiti. Ali skoro sam slušao prvi put u životu, mi kad pomenjamo ovaj smrt, mi samo kažem da je to nešto strašno. I govorim uvijek o tome kod sebe. Jedan navnik govori, zamislite, na temu ljepote smrti. Da bi kaže drugi malo odšao i sebi drugi, kako? Pa kaže tako jeste, jer mi smo prolaznici na ovome svijetu, naša vječna kuća išla od tada dženet, kao kaže poslanik alejhi selam, da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao ovdje instrukciju, jel? Poslanik alejhi selam mnogim hadisima, ko želi susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, Allah želi susret sa njim. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ide vodaje u čela što njemu ide trčeć, toliko želi susret sa njim.
I tako je, na kraju Allah Đelešanu nas vodi u svom istini, vjernici, Allah kaže na mnogo mjesta u Koranu, da ne treba vjernici da se žaloste, da se boje, tako da. Wallahu waliyul mu'minin, Allah Đelešanu je prijatelj, zaštitnik vjernika. Ali, šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Vidite, mi se zavaravamo. Pa se zaboravljamo, jedna od Allah Đelešanu neće govorila iz sama što ne zna kad ćemo. I da bi mi znali sad, kad bi znali da ćemo za 100 godina, mi bi umrli prije smrti, što se kaže od strada, da znamo kad ćemo da. Ali Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Mi smo bliži samo njemu nežele kucavice. I nema bježa. U vrijeme Sulejman alejhi selam prenosi se, kao što znate, njima Allah što uvijek učinio. Pored ostalog i vjetrove, razumijemo, je govor ptica, životinja, pa i činio uvijek učinio tako red. I kaže se jedne prilike da je jedan vezir, čovjek iz njegovog vremena, vidio, kažu da je to Allahom voljom, nekada su ljudi tad mogli u meleke smrti da vide u ljudskom obliku i ovaj vezir vidio i toliko se prepao da je ovaj melek smrti pogledao strašno, da je taj čovjek došao od Sulejmana alejhi selam i zamolio ga. Kaže, Allah poslaniče, zamoli Allah da me prebaci u Indiju. Iz Palestine u Indiju. Koliko 1000 ljudi. Sulejman je sam prouči dobro, da što da vjetar i prebaci došao. A pitao je pre toga zašto, kaže, vidio sam velike smrti, toliko mi je prepao, da kaže da želi da bude mogu. I Sulejman je sam prouči dobro i Allah što mu ne prebaci vjetrom do Indije. Nakon toga susretne Sulejman alejhi selam velike smrti, kaže Allahov robe, ne gledaj tako strašno Allahov robe ljudi da se pretvoriš u ljudski oblik. Kaže, malo prije si prepao jednog, kaže, mojih ljudi vezira, kaže da mi se poželi na tebe. A on kaže, o Sulejmane, ovo poslaniče, kaže, nisam ti ja strašno pogledao nego čudno. Jer kaže, Allah što mi naredio da sad me dušu i ti kaže, on ovdje u Palestinu, tamo čudilo, kaže, kako će ovdje se vrediti tamo, gdje mu je suđeno, a on tamo što to ne treba. Znači, nema bježanja. I završavam ajetom, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kullu nefsin da'iqatul maut, kaže, svako živo biće će okusiti smrt. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah, kaže, i samo ćete na sudnjem danu dobiti plate vaše.